Američka mornarica raspoređuje značajne snage u Južnim Karibima, uključujući 7 ratnih brodova i nuklearnu podmornicu. Zvanično cilj je borba protiv narkokartela, ali mnogi sumnjaju da je prava meta Venezuela i njen predsjednik Nicolas Maduro. Američka raketna krstarica USS Lake Erie viđeno je kako u petak uveče prolazi kroz Panamski kanal iz Pacifika ka Karibima, nakon što je administracija Donalda Trumpa rasporedila ratne brodove u blizini obale Venezuele, prenosi France 24. 7 američkih ratnih brodova i jedna nuklearna jurišna podmornica već se nalazi u regionu ili se očekuje njihov dolazak. Američki predsjednik Donald Trump izjavio je da je borba protiv narkokartela centralni cilj njegove administracije. Američki zvaničnici su za Reuters rekli da je vojna operacija usmerena na pretnje koje dolaze od tih kartela. Međutim, ostaje nejasno kako će prisustvo američke mornarice uticati na trgovinu drogom. Najveći deo pomorske trgovine narkoticima ka Americi ide preko Tihog okeana, a ne Atlantika, gde su mornaričke snage raspoređene, dok značajan deo prolazi kroz Karibe, stiže tajnim letovima. Venezuelanski zvaničnici veruju da bi prava meta mogao biti Karakas, jer početkom avgusta Sjedinjene države su udvostručile nagradu za informacije koje bi dovele do hapšenja predsjednika Nicolasa Madura, $50 miliona zbog optužbi za trgovinu narkoticima i veze sa kriminalnim grupama.